je Nick Vox. Idemo u Beogradu, idemo na sajmu automobila, pa ćemo poslati na Air Max Day. Imam Air Max na nogama. Vidiš šta ti je grad, gužva velika, narod, svuđe žuri nešdje. Haje. Ušlo se posle dugog reda. Idemo sad na sajam. Njemačko auto. Švabu pravio. E-klasa AMG. 97 eura. Da je. Može. S-klasa. Prošlo se da vidi da se doplati za belu boju. Šalim se. Znači da bi se da je dobro. Maybach. To je šesta Maybach. S-500 Maybach. E, slabo. 210.000 eura. Pitam se čime da mi vrati kusur. S-klasa kupe. S-400, ha. Slabo. C-klasa kupe, E-klasa kupe, ha, šta sve neće izmisliti neko. 350D, a nije AMG, štete. Dobro zezanje. GLS. Evo ga, 4x4 na kvadrat. Koliki je je. Au. Koja mašina. Koliko je ovo? 260.000, nije pun. Vidi mašinu, smart kabrioleta, a? 17.000 eura. Džabe. AMG Felme. Evo, sportski. GLC kupe. Kako je ovo? Ovo... Formula... KTM... Perjanice... BMW. Hybrid D8. Oje. Koja mašina. Ha. Evo ga i njegov mlađi rođak. I tri. Opa.
četvorka, kabriolet. X-Cats, koliki je... Luks za ovaj za mene. E, ovo... Šestca. Isto prednju masku kao ovo. Sedmica. Lepa M6-ica. Baš lepa. X5-ica nova. X4-ka. Veliki je. Koje je zezanje. Unutrašnjost. Petica. Prodat Mustang. Mustang on the beat, ho? Alfa terenac. $50,000. 2.0, 280 konja, a? Fino unutra. Koja mašina?
250 eura. F-Pace, Jaguar, vidio sam ih par na ulici. Nisu novi Velar prikazali. Je, obišli smo malo sajam. Među vremena neka kišica padala, a ostala je opasna. Sad idemo malo dok ne znam kako gleda, tamo ćemo da jedemo i to, da obiđemo šta ima za Air Max Day. Navodno je u 6 počinje glavni program, ali ne znam da li će ostati toliko. Imamo 6 voz, pa posle 9. Vidjet ćemo. Uglavnom, idemo. Nigi! Evo ga, Air Max Day, Kiss My Airs. Petnaestke. Motorsport četvorke. 12 low, high. 19 samo, super. Evo ih ove petice, luksuzne, od 50 soma. Osmice, alternate. Ove, zaboravio sam kako se zovu. 13-ke. Ovo, Black 13-ke. Black Cat, šestice. Dobre. Evo,
House Affair. Idemo unutra. Vršim fotosintezu, smrzao sam se i eto. Lep Kalemegdan. Yeah.
To je bio taj vlog iz Beograda. Hoću da se zahvalim braći iz Tiki Shopa, iz Baza, iz grupe Sneakers Daily na Faceu. Kvalitetno smo zablejali. Poklonili su mi ovo od broševe, od torbu. Ovo ću vjerojatno da stavim na svoj Air Max. Također pozdrav za Cobija, Boreta, Stefana iz THC-a. Pozdrav za Nikoliju. Zabavno je bilo, trebalo bi da ima više ovakvih dešavanja. I stvarno, ovi su uredili su baš taj prostor, vidjeli ste. Još samo da najavim i 1. aprila u Zrenjaninu u klubu Muzej, brat Vuk organizuje rođendan Pure Partija i kao gosti dolaze Struka i Lud, vidimo se tamo. Vi dalje lajkujte, šerujte, komentarišite, do sljedećeg gledanja. Nigi, Nigi, Nigi Vlogs!